Fokus razgovora gradonačelnika Pirota Vladana Vasića i ambasadora Bugarske u Srbiji Ratka Vlajkova bila je višedecenijska dobra saradnja dve zemlje. Projekti koje Pirot uspješno realizuje sa partnerskim opštinama i gradovima u Bugarskoj, investitori poput Irelija koji grade industrijske kapacitete u našem gradu, ali i migrantska kriza koja podjednako pogađa dve zemlje. Možemo da kažemo da je saradnja na istorijskom maksimumu i ja mislim da će ambasador dati svoj doprinos da saradnja bude još bolja. Očekuje nas novi program prekogranične saradnje, posetit ćemo industrijsku i slobodnu zonu. Mislim da zaista Bugarska kao granična zemlja sa Pirotom može da bude zadovoljna, a i mi sa dosadašnjom saradnjom i očekujemo da naravno još više od te saradnje. Ambasador Vlajkov pohvalio je napredak Pirota u posljednjih nekoliko godina, posebno istakavši značaj realizacije važnih infrastrukturnih projekata iz programa prekogranične saradnje. Мислеше се со господин Кмета бяхме единодушни, че има още редица възможности, които могат да се използват за получаване на допълнителни средства по конкретни проекти. Били сме едно мишление со господином градоначелника, да има још доста проекта, где би се могло изкористити наknadно финансиране. И ние искаме да използваме нашите предимства, които имаме като страна членка, именно в търсенето на средства за съвместни проекти. И ми бисмо жели да изкористимо и овој наш положај, како би се олакшао и положај Србија, што се тражења средства по конкретни проекти матиче. Od posebnog je značaja za ceo region činjenica da Bugarska od 1. januara 2018. predsedava Savetom Evropske unije. Zapadnite Balkani, konkretno Srbije, će bude u centru na našem vnimanju. I Zapadni Balkan i konkretno Srbije bit će u centru naše pažnje. A pak Pirot, kato jedin od simbolite na bulgaro-srpskoto neprijateljstvo, će bude sešto v našem fokus. I Pirot, isto kao simbol bulgarsko-srpskog prijateljstva, isto će biti u našem fokusu. Vasić je naglasio da će uspostavljanju čvršćih veza dve zemlje doprineti i važni državni projekti, kakav je završetak koridora 10. Mi očekujemo da država uradi i gasnu konekciju, odnosno vezu između Niša i Sofije. To je veoma važno za razvoj privrede, pre svega, u našem regionu. I za mene je ovo također dobra vest da Bugarska preuzima predsedavanje Europskom unijom od 1. januara i da će Pirot biti u fokusu. To je više struko značajno za naš grad i ako također i Srbija gleda tako na razvoj juga Srbije, a dobri postupci su načinjeni u toku prošle godine time što je vlada Srbije zasedala u Nišu i neke značajne sastanke imala u Nišu, to je svakako dobro i za grad i to su šanse koje ćemo, nadam se, znati da iskoristimo u narednom periodu. Ambasador Bugarske najavio je za sredinu juna zvaničnu posetu Pirotu predstavnika ambasade Evropske unije koje imaju svoje predstavništva u našoj zemlji. Također upoznao se i sa kapacitetima slobodne zone Pirot i mogućnostima koje zona nudi investitorima. Delegacija iz Bugarske obišla je industrijski pogon bugarske firme Ireli koji je izgrađen u našem gradu u slobodnoj zoni Pirot.